Grohot, Istočna Medvednica, 20. ožujka, Anno Domini 2020. Ispod nas planinarska kuća Grohot, pa dolje u dnu Blaguša i okolna sela. Kašina se ne vidi, sve te dolje smo. Ali se mi prepuštovec, ovdje Šašinovec, dolje se nazire Dugo selo, Martin Breg, ovo moveć. Adamovec. I najistočniji dio Medvednice u smjeru Zeline, međutim. Smeta Granje, Ivanšica se ne vidi od Granja, Kalnik. Evo prvo što se vidi od većih planina, Strahinjščica gore, Magli, nešto malo Macelj. Slovenske planine uz granicu se zbog magle gotovo uopće ne vide. Ovdje u blizini Laz Bistrički, malo dolje niže sela koje već spadaju pod Gornju Stubicu, odnosno dolje niže pod Donju Stubicu. Tamo u daljini je Zabok, istočni dijelovi Medvednice, Tepčina, Špica, pa onda Črešnja iznad Goršice, Lipa, Rog iznad Čučerja. I to bi za danas bilo to. Vidimo se ako Bog da, do godine.